الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل لقطة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo još uvijek vezani za ajet Uhilla lakum laylata as-siyam ar-rafathu ila nisaikum, 187. ajet. I zadnje o čemu smo govorili bilo je hidžama za postača i da je postač dužan da upotpuni svoj post do noći. Thumma timmu siyame ila lejl. Potom potpunite post do noći. Nakon toga autor je govorio u vezi s nijetom za postača. Pa kaže, od potpunosti u postu jeste da čovjek tokom cijelog posta ima nijet za post. Kada kaže da ima nijet za post, misli da ga ne prekida. Nije ono što je poznato kod našeg naroda po pitanju abdesta. Kaže, ko ne misli na abdest, izgubio abdest. I u namazu, ako ne misliš na abdest, šta? Izgubio si abdest. Pa ti je pokvaren onda i namaz. Ne može tako. To nije kazao niko. Tako i nijet. Ne mora čovjek misliti na nijet. Ovdje da ima nijet, misli se da ga ne prekida, da ne odluči, znači čvrsto da prekida šta? Da prekida post. Pa ako bi prekinuo post nijetom, a nije ništa drugo učinio što kvari post, da li u tom slučaju post biva pokvaren? Čovjek samo zanijeti da prekida post. Neću više posti. Ali nema ništa ni da pojede ni da popije. To je predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Ovdje autor spominje po imamu Maliku, po dijelu Al-Mudawwana, da bi trebao da naposti taj dan. Dok Ibn Habib od njega prenosi da nije dužan naposti taj dan. Jer kažu da čovjek izlazi iz posta čineći nešto što kvari post. A prekid posta nije tom, kažu, neće pokvariti šta? Sam je post. Neki učenjaci kažu napostiće iz sigurnosti. Preventivno će napostiti. A da li čovjek zaista nijetom može pokvariti svoj post? Da li može nijetom pokvariti svoje djelo koje čini? Može. To je ispravnije mišljenje, da može. Kako je nijetom startao s tim djelom i neće mu biti primljeno to djelo bez nijeta, tako mu isto neće biti primljeno ni djelo u kome je nijetio, znači prekid. Jer bez nijeta nema šta? Djela. I on usred djela nijeti, ne radim više to djelo, ne činim ga. Pa kako ga je počeo nijetom, tako ga je presjekao, tako ga je završio sa nijetom. Pa kada bi čovjek usred posta čvrsto odlučio srcem da prekida post, morao bi napostiti taj dan. Morao bi napostiti taj dan. Ne bi mu post bio, znači, ne bi mu post bio validan. To je jače i ispravnije mišljenje. Međutim, ako bi čovjek se neodlučan, posti dobrovoljni post, recimo, naravno to pri farzu ne smije tako raditi. Dobrovoljni post posti, pa hoću, neću. Hanuma pije kahvu, sama, on gleda. Pa hoću, pa neću, pa nešto baže, nije pokvaren post. Jer je osnova da je šta? Na nijetu, da ima nijet. Jer mora taj isti čvrsti nijet, mora ga prekinuti isto tako čvrstim nijetom. Ili čvrstim prekidom, jel u redu? A nije dovoljno ta nekakva neodlučnost. Međutim, ako bi čovjek odlučio da prekida post, gotovo, to je završeno.
Takav post je, po ispravnijem mišljenju, znači, a prekinut i mora ga, ako bi to uradio na farzu, bio bi griješan. Osim Allahu dragi da ima opravdanje, jel? Validno. A pitanje dobrovoljnog posta, je li tako pitanje, kako došlo od Isu, da je čovjek tu emir samoga sebe. Kad želi, može prekinuti. I po ispravnijem mišljenju, ne mora napaštati ono što prekine od dobrovoljnog posta. Thumme timmu sijame ila lejl. Potom da upotpuni post do noći. Pa kada se pojavi noć i počne se približavati nakon zalaska sunca, postač znači prekida svoj post. A došao je čovjek kod Ebu Ishaka, Širazija, velikog šafijskog učenjaka, imama. I kaže mu, ja sam, kaže, rekao svojoj ženi da je razvedena, ako prekinem post nečim hladnim ili toplim. Pa kaže, šta je sa ženom? Pa mu je rekao, kaže, tvoja žena nije razvedena. Zato što kada zađe sunce, ti si prekinuo svoj post. Zalaskom sunca prekida šta? Post. I ako ništa, da taman da ništa nisi konzumirao, zalazak sunca je prekinuo. Jer noć nije šta? Vrijeme? Posta. Jebu nase sa bagi, isto to pitanje upitan, pa je dao drugačiji odgovor. Kaže, mora ja ovo, mora ja konzumirati nešto, je toplo, je hladno. Međutim, i autor je odabrao mišljenje imama Ebu Isaka i Širazija, koji kaže da u tom slučaju ne bi se desio razvod braka, jer samim zalaskom sunca, kako došlo u hadisu, kada dođe noć s ove strane i ode dan s ove strane, izađe sunce, postač prekida svoj post. Postač prekida svoj post kad zađe sunce. Dobro. Ti otišao na izlet. I negdje pod brdo, sjeli vi pod brdo, vas ekipa jedna, i sjedli roštiljali i sunce zađe za brdo. Ali niste mogli roštiljati ako ste bili postači. Pripremate sebi iftar. Izašlo sunce za brdo, kažu, taman, hajmo prekinuti post. Može li? Je li zašlo sunce? Je li to zašlo sunce ili je to nekakva prepreka između tebe i sunca? To je prepreka. I još šta je drugo bitno. Ovdje u hadisu kaže se, kada ode dan odavde, a dođe noć odavde. A hoće li otići tako dan odavde, a doći noć, ako sunce zađe malo za brdo? Neće. Pa hadis treba, znači, uzeti kompletan kako je došao. Hadis ukazuje, znači, da zalaskom sunca, a to je, znači, sunce koje padne tamo negdje gdje se vidi, znači, daleko na horizontu, kada zađe, to je zalazak sunca. A to malo ti ideš negdje kroz nekakav kanjon, pa sunce malo zašlo i ti odmah vadiš kesu i tražiš da prekineš post. Ne može. To nije zalazak sunca. To je više, to možeš više rastružiti kao oblak. Prepreka naišla, trenutna, koja će nakon toga nestati, samo malo iziđi ili sačekaj i... Pa kada zađe sunce i vide se, znači, simptomi noći, postač prekida svoj post. Dobro. Čovjek smatra, postač smatra da je sunce zašlo. Misli da je sunce zašlo i prekine svoj post. Potom se dokaže ili vidi da je on pogriješio, da je to samo bio tako trenutni zalazak sunca ili bili su oblaci, oblačno bilo, pa mislio da je zašlo sunce i tako dalje. Šta je s postom takvog čovjeka? Znači, u 4.15 zalazi sunce,
on u pola četiri ili u 15 do četiri, oblačno vrijeme, tmurno, rekao bi noć nastupila. I on prekine post. Kod većine učenjaka taj čovjek mora napostiti. Taj postač bi morao napostiti taj dan ako prekine zato što je, ali dobro, on je bio ubijeđen da je, ili bio ubijeđen da je sunce zašlo. Nema veze. Opet mora napostiti. To je ta većina islamskih učenjaka da bi taj dan morao napostiti. Kod Buhari u Sahihu ima predanje od Esme radijallahu ta'ala anha, kaže, bili smo s poslanikom, s Al-Salem na putu, kaže, pa smo prekinuli post, a bilo je oblačno vrijeme. Kaže, pa je nakon toga granulo sunce. To je hadis. Pa je upitan Hišam, Šam ibn Urve, ravija hadisa. Kaže, je li im naređeno da naposte? Kaže, Hišam, mora se napostiti. Taj dan se mora šta? Napostiti. Međutim, ispravno je da se ne mora napostiti. Ispravno je taj dan šta? Ne mora napostiti. Zašto? Ne mora se napostiti taj dan zato što čovjek koji je prekinuo post, a bio ubijeđen da je to vrijeme kada mu je dozvoljeno da prekine post. On je, kako kaže Ibn Kajim u svome dijelu Tehzibu Sunan, požurio da prekine post zato što je to sunnet, jel u redu? Dok sunce zađe sunnet, ne treba ništa čekati više posle toga. Doćemo do toga, do riječi Ibn Hadžera što je spominjao. Međutim, on je bio ubijeđen da je sunce zašlo i požurio da radi po sunnetu i pogriješio. Ko je preči da naposti? Onaj koji je ubijeđen da je sunce zašlo pa pogriješio, ili onaj koji zaboravi? Koji je preči da naposti? Molim? Zaboravi pa pije usred dana. U podne uzme čašu i popije. Molim? Što je zaboravio, on je preči da naposti, baš tako. Što je zaboravio, on je preči. Ovaj što je zaboravio, on bio ubijeđen da je sunce zašlo, da je prekinut post. Samo maklo mu se iz vida. Ne misli, znači, nije u pravom vremenu, znači, prekinuo. Za razliku drugog, koji je ubijeđen 100% da je sunce šta? Zašlo i da mu je vrijeme čega? Iftara. A prvom nije naređeno da šta? Da napusti, već mu je post ispravan. Iako nema nikakvog ubijeđenja da je šta? To vrijeme čega? Iftara. Nema nikakvog ubijeđenja. On je samo zaboravio. A ova ima ubijeđenje bez imalo sumnje da je sunce šta zašlo i da je vrijeme iftara. Tako da je mišljenje učenjaka koji kažu, i od Omara radijallahu anhu ima o tome dva rivajeta, i u jednom se kaže da se treba napostiti, u drugom da ne treba, ali mišljenje da ne treba napostiti, to je odabrala jedna skupina učenjaka, to je odabrao Hasan al-Basri, i odabrao je to Ishak i Zahirijski učenjaci, i odabrao je to Mujahid prije njih, i odabrao je to Šejh Islam ibn Tejmije, ibn Kajim, ibn Usejmin, i drugi. Tako da je, Allahu alem, da čovjek nije dužan napostiti. Dobro. Ali Hišam kaže, mora se napostiti. Hišam ovo nije prenio od poslanika, Salosaneve, niti od Esme da je to kazala, da im je naređeno da napuste. Rivajet nije precizirao. Naprotiv, iz rivajeta se zaključuje da oni to nisu napaštali. Jer da su napostili, to bi bilo spomenuto ili ne bi bilo spomenuto. Pa to je najpreče da bude spomenuto. To je huk, to je propis. U redu, mislili sunce zašlo, to ništa nije čudno u tome. To svakome se može desiti. Dobro, šta je s hukom i propisom? Nije spomenut. Znači, dok nije spomenut, nisu šta? Nisu na pa. Iako nije jasno ni jedno ni drugo, ni da jesu, ni da nisu iz hadisa. Ali ako bi se trebalo jedno shvati razumjeti, onda će se prije razumjeti da oni nisu to, jer u protivnom taj hukm je jako bitan da bude prežen. A riječi Hišama, rahimehullahu ta'ala, su riječi ravije hadisa koji je smatrao da trebaju napostiti. Da se mora napostiti. Tako da je, ali razilaženje je jako. I ko bi napostio iz sigurnosti, ne bi pogriješio. Ko bi napostio iz sigurnosti, ne bi pogriješio. Iako ta vrata sigurnosti ne treba svugdje otvarati. Ta vrata kad se pođe otvara sigurnosti, znači uvijek radi teže. Uvijek treba raditi teže. Jel u redu? Ali obavezati nekoga da napusti,
bilo bi upitno, jer nema jakog dokaza za to. A autor kaže ovdje, mora se napostiti. Imam el-Kurtubi, rahimahullah, kaže mora se napostiti. Dobro. I kaže, imamo dokaz. Šta je dokaz? Kaže, thumma timmu siyame ila lejl, potom upotpunite post do noći. Jer on upotpunio post do noći. Jer upotpunio post do noći taj koji prekine post prije nego što je sunce zašlo. Taman bio ubjeđen. Jer upotpunio ili nije upotpunio? Pa nije upotpunio. Noć nije bila. To što je on ubjeđen, to je drugo. Ali noć nije nastupila. A u ajetu se kaže upotpunite post do noći. Znači on nije postio do noći pa je dužan šta? Da. Dobro. Ako budemo dokazivali, ovim što imam Kurtubi rahimahullah, što je rekao, da možemo dokazivati ovim ajetom da je dužnost napostiti. Možemo li s tim ovim ajetom dokazati da je dužnost napostiti onome ko pije pa zaboravi pa pije? Istim ajetom. Tako da ajet nije, nije jasan u tom pogledu. Pa bi ovo mišljenje koje je malo bilo jače, međutim, jeli, treba ostaviti mogućnost da, jeli, i treba napomenuti da je to tako fiksko pitanje u vezi s kojim imaju različita mišljenja kod islamskih učenjaka. Isto tako se onda razilaze ko sumnja u zalazak sunca pa prekine post. Ko sumnja u nastup zore pa jede. I gdje je razlika? Onaj ko sumnja u zalazak sunca pa prekine, taj problem, taj je pokvario svoj post. On mora napostiti. Za razliku od onoga koji jede ujutro, a sumnja u nastup zore. Jer je kod prvog osnova da je dan, a kod drugog je osnova da je šta? Da je noć. Pa drugi, to jest onaj koji jede, iako je nastupila zora sumnjajući u njen nastup, on je na osnovi, a to da je noć. A ovaj prvi je na osnovi da je dan. Pa kod prvog se mora potvrditi zalazak sunca, odnosno nastup noći, a kod drugog se mora potvrditi šta nastup zore. I sve što, dok se ne potvrdi, sve što sumnjaš, ne vrijedi. Ne može se povesti za tom šta? Sumnjom. Pa sebi prvi ne može dozvoliti da jede, a drugi sebi ne može zabraniti šta? Konzumiranje svega što kvari. Je li tako? Post. Dobro, ovo je u naše vremena, naravno olakšano samo, je li tako? Pogledaš samo na sahat, na mobitel i znaš, jel tako? Nije to nekada bilo tako jednostavno. Thumma timmu siyame ila lejl. Potom potpunite post do noći. Iz ovoga ajeta možemo zaključiti da nije dozvoljeno spajati post dan za dan. Da se spaja post. Jer se kaže, potom upotpunite post do noći. Znači, kada postiš do noći, post je upotpunjen i nema čega. Nema posta, znači, u tom vremenu, znači, da se spaja. Imamo različita mišljenja kod islamskih učenjaka u vezi sa spajanjem posta dan za dan, znači da se spaja bez prekida. Pa su neki spajali od ashaba poput Abdullah ibn Zubeira, ispajao Ibrahim Etejmi je spajao, Ebul Džauza, Eus ibn Abdillah Ribi, isto Ebul Hasan, Edine Ori. I drugi, oni se prenose da su spajali. Čak je Ibn Zubeir spajao 7 dana. 7 dana, jedan za drugim. I kad bi jeo, prvo bi uzeo malo masti, pojeo nešto. Pa bi onda uzeo sok od one sabra, aloe vera. Pa bi ga prokuhao, pa bi to pio da malo, da crijeva malo popuste, jer se slijepila se crijeva. 7 dana, ništa. Isto tako radio i Ebul Džauza, po 7 dana je spajao. A kada bi čovjeka uhvatio za podlakti, slomio bi mu je. To je nakon što je iscrpljen bio. Tako. To je nakon kada je iscrpljen, 7 dana, kad ne jede, ustare, znači, nakon 7 dana, kad te uhvati za ruku, slomiti podlakticu, rahimehumullah. Međutim, spoljašnjosti Kur'ana i Sunneta ukazuju da nema spajanja posta.
da se post ne spaja, jer se kaže u hadisu, kada zađe sunce, priđe noć odavde, odlazi dan odavde, zađe sunce, postač prekida post. To je, znači, tu se prekida post. I uzvišen je Allah ništa u vjeri teško propisao nije. A ponekad jedan dan ispostiti, onako je, treba se čovjek ponekad zore, ali tako ko radi malo više i opterećen. A da ne govorimo posto tako uzastopno više dana, to je veliko opterećenje. Kada je poslanik sam zabranio spajanje posta, ashabi nisu prekinuli, nego dalje spajali. Pa je poslanik sam spojio jedan dan, pa drugi dan, pa s trećeg dana vidjeli mlađak. Kaže, da nije bilo mlađaka, kaže, još bi spajali. Kao da je želio time šta? Ukoriti, da ne kažemo kazniti. Zato što nisu prekinuli, ali tako, jer ashabi su bili, ali ashabi nikada nisu kalkulisali kada je bilo riječ o činjenju dijela. Smatrujući, ali tako, da je spajanje veći ibadet i da je to bolje. I došlo je kod Muslima u Sahihu danesa da je poslanik, sa osam rekao, kaže da je još mjesec bio ovaj duže, ja bi, kaže, spajao tako da oni koji, kaže, koji su strogi, kaže, da ostave svoju strogoću. Jer nije u islamu ono što je strožije, bolje i preče. Pa bi, kaže, oni koji strogi ostavili svoju, morao bi ostaviti, tako, silom prilika, ne bi mogao to izdržati. I govorio je poslanik, sa osam hadisu, koga bilježe Buharija i drugi, kaže, iako mu luisal. Dobro se čuvajte spajanja posta, čuvajte spajanja posta. Pa većina učenjaka smatra da je spajanje posta mekruh. Da je spajanje posta mekruh, a neki čak kažu da je to haram, što nije isključeno. Nije isključeno zbog zabrana u vezi s tim. I spajanjem posta se oponaša Ehlul Kitab. Znači, kad se post spaja, time se oponaša Ehlul Kitab, jer je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, razlika između našeg posta i posta Ehlul Kitaba jeste da se jede na sehuru. Ekletu sahar. Da se jede na sehuru. To je zabilježio Muslim u svome Sahihu, Ebu Davud i drugi. Pa ko bi spojio post, on bi tim oponašao šta? Gite, to je drugi ovaj zabrana s jednog drugog aspekta posmatrano, je li tako? I došlo je u hadisu kod Buhari od Ebu Saida da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, nemojte spajati post, ako želi da spaja, neka spaja do sehura. Nemojte spajati, ako želi, neka spaja do sehura. Pa su ashabi kazali, Allahov poslanič kaže, ti spajaš. Kako to nama govoriš? Nemojte, a ti spajaš. I ovome jasna naznaka da su ashabi se povodili za praksom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve što je on radio, da je to isto vrijedilo i za njih, osim šta? Ako postoji dokaz da to vrijedi isključivo za koga? Za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kaže Allahov poslanik, kaže, ti spajaš. Pa im kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja nisam kao vi. Ja boravim noću. Ima neko ko me hrani i ko me poji. Kaže Allahov poslanik, ti spajaš. Pa sve što je došlo od propisa koje je činio poslanik, oni se tiču njegovog ummeta, osim ako ima dokaz koji izuzima, znači, poslanika iz tog propisa. Kao što kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, umrateten mu'mineten
in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabiyyu an yastaki an yastankihaha khalisatan lak min dun al mu'minin. I žena vjernica kada pokloni sebe poslaniku, ako poslanik želi da je oženi, to ti je dozvoljeno mimo ostali vjernika. Pa ne može čovjek da mu se pokloni žena da je oženi, ne može oženiti, taj brak je batel. Moraju biti uvjeti za ispravnost braka. Za razliku od poslanika, sa ostalim, nije morao biti ni mehr. Nego dođe žena, pokloni mu se i to je brak. Ovdje vamo kod drugog ne može, je li tako? Nego mora biti staratelj, moraju biti uslovi, je li tako, da se, za ispunjenje braka. Za razliku, ako poslanik želi, kaže, halisaten leke min dunil mu'minin, to je samo za tebe, ali ne vrijedi za ostale vjernike. Znači, jasno da se radi o propisu koji vrijedi za koga? Za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada je Ajša radijallahu ta'ala anha, ona je kazala, kaže, ja sam bila ljubomorna na žene koje se poklanjale poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I govorila sam, kako žena može sebe da pokloni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dok, kaže, nije Allah objavio ajet turđi men tešao min hunne o tu u ilajke men teša o men ibtegajte min men azelte fela džunaha alejk. Kaže, od njih ti možeš zanemariti koje želiš, a možeš sebi pozvati one koje želiš, a možeš i one koje si udalio zatražiti da se vrate. Kaže, kad je taj ajet objavljen, kaže, znala sam, o Allahov poslaniče, kaže, da Allah nastoji, kaže, da ti, kaže, udovolji. Da udovolji tvojim željama. Tvoj gospodar ti, kaže, nastoji, tvoj gospodar nastoji da udovolji tvojim željama. Pa je poslaniku, sa osnovu, bilo dozvoljeno, naravno ima jel mišljenja različite po pitanju žena koje se ponudile poslaniku, sa osnovu, ima nije jedna skupina, da li je jedno ženio od njih ili nije, to se razilaže među učenjacima. Da li je oženio neko od njih, po svemu sudeći da nije oženio ni jedno od njih. Međutim, imaju različita mišljenja kod islamskih učenjaka u vezi te koja sebe pokloni poslaniku, sa osnovu, da li je bila majka vjernika. Ali je to isključivo za koga? A poslanika, ne vredi da kažeš, pa gdje si živa bila, čekam te godinama. To je to. Nije to brak. To nije brak. Kada je Imam Buharija zabilježio da je kada je poslanik sallallahu rekao, Enes spominje da je žena došla i ponudila se poslaniku sallallahu. Pa kaže, kćerka Enesova kaže, ma aqalla haya'a, kaže, samo je kako je, kaže, ta žena bestidna. Wa sawata, kaže, ja sramote velike, kako će sebe žena pokloniti mužu, muškarcu? Pa je kaže Enes, kaže, ona je bolja od tebe. Kaže, ona došla, kaže, željela da bude majka vjernika, došla i poklonila se, samu sebe poklonila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ponudila mu brak. Šta je problem? Prihvati, ne može biti vrijednije na dunjaluku. Prednije žena dunjalku nije mogla dobiti. Ne prihvati, ostaje zabilježena da je od onih koja je sebe šta? Ponudila. To je dovoljno. Dovoljna odlika da ona došla i ponudila Allahu poslaniče, ponudila sebe da bude mu žena. A ne bi rekao da bi to razumna odbila. Ako bi njoj bilo ponuđeno. Dobro. Pa ono što je znači vezano za poslanika, sa osnovim isključivo, ti propisi su, iako je broj tih propisa je relativno mali, osnova je znači da su ti propisi, i zato kada zove kaže, postoji mogućnost da je to vrijedilo samo za poslanika, sa osnovim, ta mogućnost nije prihvatljiva. Mora biti dokaz.
Je li dozvoljeno spajanje posta? Nije. Dozvoljeno je ko želi spajati da spoji do zore narednog dana. Do zore narednog dana, tako se, to je dozvoljeno. Do tad, to je kranja. Ako mora već, onda samo znači do zore, jer je to dozvolio tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U protivnom, to nije pohvalno, nego je lijepo šta? Požuriti sa iftarom. Došlo je u hadisku Buhari kod Muslima Sehla ibn Sada da je poslanik sallallahu rekao, kaže, la je zalun nasu bi hajr ma ađelu liftar. Kaže, ljudi će biti u dobru dok budu požurivali sa iftarom. Ljudi će biti u dobru dok budu šta? Požurio sa iftarom. Ovaj hadis bi trebao jednu dobru studiju, analizu. Kako će to umet biti u dobru ako bude, kakve veze ima dobro u ummetu sa požurivanjem iftara. To bi trebala jedna analiza dobra. Možda najbolje što bi se moglo kazati u dobru je zato što slijedi sunnet i ne radi suprotno sunnetu. Međutim, postoji mogućnost da ima tu i nekakvi drugi momenata koje bi trebalo znači posebno analizirati. A iz toga, kad se potvrdi zalazak sunca, nema nikakvog iščekivanja radi sigurnosti. Da. Nema iščekivanja. Ibn Hajar spominje u Fethul Bari, u 4. tomu, na 199. strani. Kaže, mnogi ljudi, kaže, odgađaju mujezini, kaže, odgađaju učenje akšamskog ezana, kaže, jednu deređu, znači dok sunce spusti, zađe još jednu deređu. A kaže, iz nekakve sigurnosti, kako su sebi umislili. Kaže, pa su tako okasnili sa iftarom, a kaže, požuruju sa sehurom, kaže, pa rade suprotno sunnetu, pa nema, kaže, u njima puno dobra, već ima puno zla. Da nam Allah bude na pomoći. To mi se ove riječi Ibn Hadžara. Kaže, ljudi, nema u njima hajra, zbog čega? Samo zato što rano sehure, a kasno šta? Ja Ibn Hadžar, Allah te požive, ima nešto drugo umetu mimo toga? To je bila kod njih kulminacija, bila je problema. Pa nema dobra u ljudima, samo zato što rade suprotno šta? Sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa je sunnet, znači, požurit s iftarom. Oni koji smatraju da je dozvoljeno spajati, kažu, to je bolje i preče, time više čovjek biva u ibadetu. I u prvo vrijeme, kažu, posta, to je poslanik, samo u prvo vrijeme, znači, kada su ashabi počeli, kaže, bili su novi u islamu, pa nije želio da je optereti i tako dalje. Međutim, ispravno da ovo nije dozvoljeno. Jer poslanik koji je to činio, on kaže, ja nisam kao vi. Ja nisam kao vi. Ja boravim po noći, a bivam hranjen i pojen. Pa kažu, nakon toga kada se iman smirio u srcima ashaba, stabilizacija imana, kaže, onda im je to dozvolio. Međutim, ispravno je da nije. A ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja boravim noću i bivam hranjen i pojen. Ja boravim noću, bivam hranjen i pojen. Dobro, kako to poslanik sallallahu biva hranjen i pojen? Kaže, imam Kurtubi, kada dođe nešto u šerijetu, može se protumačiti stvarno i može se protumačiti metaforički. Preče ga je tumačiti stvarno. I to je tako. Znači, metaforika se uzima kad ima dokaz za nju.
Pa ovdje kada poslanik kaže, salasalam, kaže ja bivam hranjen i bivam pojen, znači stvarno to se dešava. Dobro. Drugo mišljenje ovdje po ovom pitanju, kažu to je snaga, kuvvet koji uzvišeni Allah daje poslaniku, salasalam, ta unutrašnja energija, da on to sve lahko izdrži i prebrodi i da je to ta vrsta hrane, a nije stvarno šta? Nije džennetska hrana, kako kaže Imam Kurtubi. Imam Kurtubi kaže to je džennetska hrana koja dolazi poslaniku, salasalam. Ispravnije ovo drugo, da to nije hrana koja dolazi iz dženneta. To nije nikakva džennetska hrana koju poslanik sad dobiva. Jer ako bi je dobivao po danu pa je konzumirao, bi li bio postač? Ne bi. Ne bi bio postač. Druga stvar, došao je rivajet kod imama Buharije. Kaže u njemu poslanik, salasaname, kaže inni adallu yut'imuni rabbi wa yasqini, kaže ja, mene kaže moj gospodar adall. Ova riječ zalle u arapskom se koristi samo za dan, ne može koristiti za noć, samo za dan. Znači po danu poslanik dobiva šta? Hranjeni. A može li biti hranjeni pojem po danu? Ne može. Tako da ispravnije tumačenje da poslanik salasaname od snaga, znači iz ikra i snaga srca koju mu Allah osvježava i koju mu daje, da ga znači čini takvim da ne mora znači konzumirati, nema potrebe znači za hranom duži vremenski period. A obični, znači muslimani, mogu postiti samo ako spajaju dokle? Do sehora. Iako je ovaj braćo, kada je čovjekov stomak prazan, srce mu je bliže njegovom gospodaru. Prisutnije, jer čovjek je opasan kad je sit. Nije kad je gladan. On kad je gladan, on je slomljenog srca. On je bliži svome gospodaru. A kad se najede, tada od njega svašta očekuje. Spominje imam Zehebi u svom dijelu Sijeri. Spominje imam Subkiju, Tabakatu Šafija al-Kubra, također al-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti, grada Bagdada. Kaže, izišla su četverica Muhammeda na put. Četverica učenjaka, zovu se, svaki zove Muhammed od njih. To je bili Muhammed ibn Jarir Taber, je u Džafar. On je umro 310. hidžreske godine. I izišao je sa njim Muhammed ibn Ishak ibn Huzeime. On je umro 311. I izišao je Muhammed ibn Nasr el-Mervozi. On je umro 294. I izišao je Muhammed ibn Harun Rujani. On je umro 307. Četiri Muhammeda izišla na put. Otišli su da stječu nauku. Pa su došli u Egipat, pa su ostali bez ičega. U Misir. Pa su ostali bez ičega. Pa su kazali jedno večer, hajmo, kaže, baciti kocku. Na koga padne, neka ide, neka nam nađe hranu. Neka se snađe. Na koga padne. Pa su okrenuli kocku, pa je pala kocka na Ibn Huzeimu. Pa je Ibn Huzejme rekao, kaže, pustite me, kaže, da klanjam. Pa je stao i klanjao dva rekata, odulio, klanja, ovi čekaju. Kad dolazi konjanik i kuca na vrata, kaže, ko je Muhammed ibn Džafar Taberi? Kaže, ja. Izvadi kesu platnenu, u njoj 50 dinara, 500 dirhama, kaže, uzmi. Kaže, ko je Muhammed ibn Nasr al-Marwazi? Kaže, ja. Kaže, i tebi 50. Ko je Muhammed ibn Harun Ruvijani? Kaže, i tebi 50. Kaže, ko je Muhammed ibn Huzeime? Muhammed ibn Ishak ibn Huzeime. A onaj kaže, tamo što klanja? Pa je sačekao da završi. Kad je završio, kaže, evo, i tebi, kaže, 50 dinara. Kaže,
A dobro, šta je to? Možemo znati šta je? Kaže, danas je, kaže, vladar ovog područja, kaže, legao da spava. Pa je, kaže, usnio u podne da mu glasni kaže, ti imaš, kaže, 4 Mohameda u svojoj zemlji koji su, kaže, ogladnili. A ti, kaže, spavaš? Pa je ustao i napunio im kese sa zlatnicima i poslao im rahimehumullahu ta'ala. Dobro. Kada dođe vrijeme iftara, čovjek će se iftariti sa svježim hurmama ako ima, datulama svježim. Ako nema, onda suhim. A ako nema, onda će popiti par gutlaja vode. Tako došlo u hadisu, koga imam Darekutni ocjenio vjerodostojnim. I došlo je u hadisu Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio posle iftara leke sumna wala rizqika aftarna fatakabbal minna innaka anta samiul alim. I ova dova poslije, ona nije ispravna. Posle jela ova dova nije ispravna. Ispravno je zahab al-dhama'u wabtalat al-uruq wa thabata al-ajr inshallah. To je ono što je potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I može učiti drugima aftara indakumu sa'imun wa ekele ta'amekumu l'abrar wa sallat alaikumu l'melaike. To učiš onome kod koga se na iftaru. I došlo je u hadisu Zaid ibn Khalid al-Juhani da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko nahrani postača ima nagradu njegovog posta, a ovome neće biti umanjeno ništa od nagrade. Ovome neće biti umanjeno ništa, tako bi zabilio Bejheki sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I došlo je kod imama Ibn Mađe ibn Huzejme sa lancem koga je Nevovi, imam Nevovi ocjenio ispravnim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da uzvišeni Allah prima dovu postača kada se iftari. Dova postača je općenito primljena. Dova postača. I došlo je kod muslima u sahihu da čovjek ima postač dvije radosti. Radost kada se iftari, radost na dan kada sretne svoga gospodara. Potom kaže autor i pohvalno je čovjeku da posti 6 dana ševala. Da posti 6 dana ševala. Kaže zbog hadisa koga bilježi ima muslim i bilježi ga sabirači sunena od Ebu Ejuba el-Ensarija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko bude postio Ramazan potom ga poprati sa 6 dana ševala kao da je postio cijelu godinu. A u drugom rivajetu je došlo pojašnjenje, kaže autor u rivajetu koji ima dobar lanac prenosilaca, a vjerodostojnim ga ocjenio imam Sujuti, da je rekao od Seobana radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, Allah je, kaže, Allah daje za svako djelo desetorostruku nagradu. Pa Ramazan je, kaže, za 10 mjeseci plus 6 dana posle toga, to je, kaže, cijela godina. To je 60, to je 2 mjeseca, to je cijela. Pa je došlo pojašnjenje kako to čovjek dobija nagradu ako uz šta? Ako uz 10 ovih mjeseci, to je uz Ramazan koji je za 10 mjeseci, isposti još 2 mjeseca, to je 6 dana, svaki dan za 10 dana. Potom kaže autor, razilaze se učenjaci u vezi s postom ovih dana. Kaže, Malik je to prezirao. Bojeći se, kaže, da se ne pripiše nešto Ramazanu i ne doda se u Ramazan nešto što nije od Ramazana. I kaže, to se desilo u nekim zemljama u Horosan. Da su ljudi, kaže, ustajali na sabah kao što ustaju u vrijeme Ramazana i sehure. Isto kao, znači, da je Ramazan. Pa sto, i to nije isključeno. Međutim,
ako bi to uzeli kao pravilo, onda bi morali dosta dobrovoljnih dijela staviti van snage ili ne činiti ih bojeći se da ne bi ljudi pripisali to. A najizraženije od svega toga sunneti prije posle namaza. Tako da nije ispravno ovako, možda je neko i vjerovatno da jeste, budući da imam Kurtubi to spominje, da su tako postupali, međutim, ne može se na osnovu toga obesnažiti vjerodostojan hadis. A šta autor kaže? Da ima Malik to prezirao zbog čega? Da se ne bi pripisalo Ramazanu nešto što nije od Ramazana. Međutim, ima Malik, kaže u svojim uvjeti ovako. Kaže Jahja. Ko je Jahja? Jahja ibn Jahja el-Lejsi, to je ravija muvete imama Malika. Jedan od ravija muvete imama Malika. Kaže, čuo sam Malika da je rekao, da je govorio u vezi s ovih 6 dana posta poslije ramazanskog bajrama. Kaže, nisam, kaže, vidio nikoga od učenjaka niti fakiha da je postio ove dane, niti mi je, kaže, to do mene doprlo da je to i kod Selefa činio. I kaže, učenjaci su to prezirali smatrajući to novotarijom i da, kaže, neznalica ne pripišu Ramazanu nešto što nije od Ramazana. Pa ima Mali kad je porekao post ovih dana. Zašto je porekao? Samo zbog neznalica? Porekao je zato što, kaže, nisam vidio nikoga, ni od učenjaka, ni od fakliha, ni od učenjaka općenito, ni selefa, da sam čuo od njih, da su oni šta postili ove dane. Pa se ima Malik poveo za praksom koju je, jel tako, koja je do njega došla. A nije samo puka bojazan, od koje je straho ima Malik, i toga straho je Ebu Jusuf el-Kaldi, učenik Ebu Hanife, istog je tog stava. Da se ne pripiše Ramazanu nešto što nije od Ramazana. Međutim, džumhur učenjaka, Šafije, Hanbelije, neke Malikije, smatraju da je post ovih dana pohvalan zbog hadisa Ebu Ejuba. A to što da imama Malika nije doprlo da su postili, to nije dokaz, ni to može biti snaga, jer sunnet je počeo u rano vrijeme da se šta? Praktično sunnet da blijedi. Jeste Medina bila izvor i tako dalje. Međutim, ako nije bilo u tom mjestu, iako imam Abdul Ber kaže, imam Malik nije, kaže, čuo za ovaj hadis. Jer imam Malik ga nije zabilježio, nije prenio taj hadis. Ne spominje nigdje hadis, imam Malik, kažu, nisam vidio da je Selef činio, nisam dobro, ali došao hadis do tebe, ne spominje, imam Malik hadisa. Tako da najvjerojatnije da do imama nije, Malika nije došao šta? Hadis, i on je onda imao opravdanje u tome šta? Da strahuje, znači da ne bude pripisano Ramazanu. Međutim, kada ima sunnet i kada sunnet pojasni da je nešto, imamo mjesec, imamo dan Bajrama koji u kome je, znači, sunnet, odnosno vađib da čovjek ne posti, ako tako možemo kazati, mora prekinuti, znači post, ne smije posti taj dan, onda je jasno da ne može to biti pripisano šta? Ne može biti pripisano, znači, Ramazanu. Pa, koliko god čovjek, braću, vidite, bio učen, uvijek može do njega doći nekakav sunnet koji je danas poznat među muslimanima općenito, da do velikog imama taj sunnet nije došao. Pa je ijtihad imama Malika opravdan, zato što nije došao do njega hadis, međutim, ispravno je, znači, da je sunnet lijepo, pohvalno posjeti ove dane. I da ne treba ostavljati post ovih dana zbog toga što su neki učenjaci to smatraju to ili neosnovanim ili smatraju da ili nije do njih, znači, došao dokaz u vezi s tim. Imamo još ovdje propisa vezani za itikaf. I propisi tikafa u džamijama. Ola tu baširu hunne u entu makifune fil mesađid. I nemojte
intimno opći sa svojim ženama dok ste u itikjafu u džamijama. Pa je ovdje jasno, znači, spomenuta zabrana intimnog odnosa dok se čovjek nalazi u itikjafu. I nema razilaženja među islamskim učenjacima da čovjek koji bi općio sa svojom suprugom dok je u itikjafu, da bi time pokvario svoj itikjaf. A onda se razilaze kakva je sankcija za to. Kada bi to čovjek uradio, kakva je sankcija. Za razliku od pukog dodira supruge, znači, puki dodir ne bi pokvario, znači, itikjaf, nego bi pokvario samo intimni odnos. Uentumakifune, a vi se nalazite u itikjafu. A itikjaf je boravak na određenom mjestu, u određeno vrijeme, s određenim ciljem, određenim nijetom, a to je boravak, znači, u džamiji. Uentumakifune fil mesadžid, a vi ste u itikjafu u džamijama. A vi ste u itikjafu u džamijama. Pa je itikjaf, znači, boravak u džamiji s nijetom da se čovjek približi svome gospodaru, je li tako? Jer ne može nigdje biti bliži svome gospodaru od njegove kuće. Kako je došlo u hadisu, ko dođe u jednu Allahovi kuća, on je Allahov gost. A kaže, obaveza je domaćina da ugosti gosta. Pa čovjek će naći od smiraja i od rahmeta u džamiji ono što neće sigurno naći na drugom mjestu. Pa je poslanik sa osam boravio u itikjafu. U različitim vremenima boravio s njegovi ashabi posle njega, čak i njegove supruge. U entu maki funetir mesađid, a vi se nalazite u itikjafu u džamijama. Ova riječ fil mesađid u džamijama zahtjeva da posebno stanemo kod nje. Da vidimo koje su to džamije u kojima se može boraviti u itikjafu. Pa ćemo, inša Allah, o tome govoriti u našem narednom predavanju. Allah ta'ala nam sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.